Rektor Američkog univerziteta u Bosni i Hercegovini Mirsad Džonlagić govorio je o najaktuelnijim projektima na ovoj visoko obrazovnoj instituciji kao i o najatraktivnijim studijskim programima. Američki univerzitet u Bosni i Hercegovini egzistira 13 godina i do sada je izgradio sistem obrazovanja sličnim onome u Sjedinjenim američkim državama. Prema riječima rektora ove visokoškolske ustanove, na univerzitetu svoj angažman ima provjeren i respektabilan nastavni kader. U prilici su da daju aktuelne informacije, aktuelna znanja i da daju ono što je najbolje da daju studentima Američkog univerziteta u Bosni i Hercegovini. Da je to tako, kao što ja govorim, uz činjenicu da je nastava na engleskom jeziku, da se sva predavanja snimaju, govori o tome da mi nema potrebe nikakve da nešto krijemo, nego je transparentan način kontrole kvaliteta kakva je potrebna studentima koji studiraju naš univerzitet. Kako ističe Ćon Logić, diplomanti sa ovog univerziteta jako brzo dolaze do zaposlenja i to u najvećim renomiranim svjetskim kompanijama. Diplome ovog univerziteta su akreditirane u Sjedinim američkim državama, Evropskoj uniji kao i mnoštvu drugih zemalja. Mi sa zadovoljstvom i ponosom možemo da kažemo da imamo dobar sistem, da imamo dobar univerzitet i da pozovemo sa velikim zadovoljstvom i sa, što kaže, ovaj, svjetla obraza i sigurnosti, i sigurnosti da ćemo im dati dobro dobre temelje, dobro znanje, da pozovemo mlade ljude da upišu ovaj univerzitet i da će time imati bolje predispozicije u traženju svojih nekih životnih opredeljenja, ispunjavanja nekih životnih snova. Pored fakulteta na Američkom univerzitetu egzistiraju i instituti koji imaju za cilj saradnju sa privredom te rad na zajedničkim projektima. Sa posebnim zadovoljstvom želim da istaknem ocijek sigurnosnih studija, to je Nacionalna akademija za sigurnost, koja je proistekla iz instituta za odmrbene tehnologije gdje će se ljudi vrlo kvalitetno i vrlo široko obrazovati za sve namjene, za sve namjene u ovom sektoru u Bosni i Hercegovini u buduće. Na Američkom univerzitetu egzistira ukupno 27 edukacijonih programa na dodiplomskom, magistarskom i doktorskom nivou, a studenti imaju priliku za online učenje u najsavremenim učionicama koji su opremljene tehnologijom.